Turistička sezona u Vrnjačkoj banji u Veliko je počela, a u nedelju 7. jula počinje i 15. međunarodni Vrnjački karneval, koji u najatraktivniju turističku destinaciju u Srbiji dovodi veliki broj gostiju. Svi gosti, ali i vrnčani koji žele da upoznaju banju iz nekog drugog ugla, na raspolaganju imaju najinteresantniju turističku atrakciju – turistički vozić. Turistički vozić vozi na relaciji autobuska stanica Izvor Snežnik kroz Banjski park koji se prostire na 60 hektara pored Vrnjačke reke. Prvo stajalište vozića je ispred specijalne bolnice Merkur, na prvom od mostova koji spajaju Vrnjački park sa popularnim šetalištem promenadom. Svojom stazom Vozić dalje vozi do Mosta Ljubavi koji je bio inspiracija legendarnoj Desanki Maksimović da napiše pesmu Molitva za ljubav koja govori o nesrećnoj ljubavi učiteljice Nade i srpskog oficira Relje, a datira sa početka Prvog svetskog rata. Vozić prolazi kroz centralni banjski park koji je čuven po svojim uređenim cvetnim rondelama i u kome se nalazi zgrada termomineralnog kupatila, jednog od zaštitnih znakova Vrnjačke banje i rimski izvor, koji su za banjanje koristili još stari rimljani poznati po svojim termama koristivši vodu sa izvora topla voda. U centralnom Banjskom parku svoje atrakcije mogu pronaći i najmlađi gosti i vrnčani, ali i oni koji svoj odmor žele da provedu aktivno. Pored dečijeg igrališta ovde se nalazi i veštačka stena sa zip lineom i teniski tereni. Na svom putu turistički vozić nailazi na nekoliko mostova. Kod Vila Emilija park i trg kulture spaja most matematike, zatim ko to tamo peva most nazvan po istoimenom filmu, ali i na most Daljinar koji se nalazi ispred restorana Srbija. Navodno je baš na tom mestu poznati banjski konobar Neđa Ilić okupljenima objašnjavao udaljenost odatle do velikih svetskih metropola. Turistički vozić završava svoju turu kod jednog od sedam banjskih izvora sa mineralnom vodom, kod izvora Snežnik. Možda smo i propustili da vam nabrojimo neku atrakciju kojih u Vrnjačkoj banji ima na pretek, pa vam preporučujemo da se provozate vozićem koji je idealan za vrele letnje dane, jer prolazi kroz najlepše aleje lipa koje pružaju prirodnu hladovinu. Prvi polazak vozića sa banjske autobuske stanice je u 9.30, a svaki sledeći na sat vremena, dok se izvora Snežnik vozi od 10 i tako sve do 20 časova. Cena karte u jednom smeru je 100 dinara, dok je grupna karta po osobi za grupe preko 20 putnika samo 60 dinara. Deca do tri godine i lica sa posebnim potrebama ne plaćaju karte.